da ovo odvojimo. Imamo Omera koji je pravedni vladar, koji nije ubijao nedužne ljude i nije vodio ratove tamo gdje ne treba. Samo je vodio rat onog momenta kad je trebao da odbrani ljude, bilo muslimani ili nemuslimani. I ljudi iz nemuslimanskih mjesta, iz nemuslimanskih gradova dolaze kod Omera i kaže: Omere, pošalji svoju vojsku, pošalji svoje namjesnike u naša mjesta, u naše gradove. Mi ti ih dajemo. Da vi držite vlast samo da nas sačuvate poniženje od naših ljudi jer sprovode nepravdu nad nama. Allahu akbar. To je historija zabilježila. Nisu bježali od Omera radijallahu anhu, nego ga pozivali da njegov namjesnik dođe u nemuslimansko mjesto da on bude gradonačelnik tog mjesta. Ili ministar odbrane, da tako kažemo, ili ministar policije, ili upravnik policije, kako god hoćemo. Zašto? Zato što su ti ljudi bili pravda sami po sebi. Obraćali su se Omeru i muslimanima samo da dođu u njihova mjesta da im uspostave pravdu. To govori o nečemu velikom. To su naši djedovi. Omer je moj djed. Iako je živeo prije 1400 godina prije mene, to je moj djedo. Omer je naš djed. I svi ti halifi, to su naši djedovi. I ponosni smo na njih zato što su bili pravda. A mi, kad bi oni sad mogli da pogledaju ove njihove unuke, tako mi Allaha bi se stidjeli. Niti ima pravde, niti bilo čega. I zato niti nas ko cijeni, niti nas ko poštuje. A kamo li da nas neko zovne iz nemuslimanskih zemalja da nam kažu: e, Boga vi preuzmite vlast kako bi nas ljudi oslobodili njihove nepravde. Šta je zapravo ključ? Vjera, bliskost sa Allahom, istinsko robovanje uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, istinska pravda, borba na Allahom te barke u tala put i onda poštuju drugi. Kada ljudi ne cijene sami sebe, ne mogu očekivati da budu cijenjeni od drugih. Onaj čovjek koji ne drži do sebe, do svog dostojanstva. Ako tog čovjeka ne poštuje porodica, kako da tražimo od drugih da nas poštuju? Nemoguće je. Kako bi naši stari rekli, kaže, o poštovanju jednog čovjeka. Kaže, kako ga žena isprati, selo ga dočeka. Kako ga žena isprati, selo ga dočeka. Jer je žena ta koja je najbliža svom suprugu. Od nje, ako možemo tako reći, a i slobodno možemo reći, ona žena koja je potpora čovjeku, oslonac čovjeku, koja ga pomaže kao što su žene pomagale poslanike sallallahu alejhi ve sellem u svemu. I kada ljudi vide ozbiljnost te porodice kako gledaju prema tom čovjeku koji je glava kuće, onda ga i drugi poštuju. Ne mogu da ga ne poštuju drugi ljudi. A kad ga tjeraju i kad viče velaš ti imam ja blend kod kuće, pa i oni drugi kad izađe on iz kuće, oni ga smatruju da je blento. Jer ga je porodica ocijenila da je blento. I on ne može da bude velikan u njihovim očima, nego blento. A kad je cijenjen u porodici, kao što su bili poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim, svi su i poštovani. I ono s čim ćemo završiti jeste: kada kod muslimana ili među muslimanskim safovima ili muslimanskom safu, bolje rečeno, zavlada zlo među samim nama, mržnja, i kada budemo uništavali jedni druge, onda nam prijeti opasnost i propast. Prijeti nam opasnost i propast. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allah mi je sastavio zemlju. Allah mi je sastavio zemlju. Njezin istok i zapad. Pa koliko je prema istoku i zapadu dopro moj pogled, toliko će ili na tom tlu će biti Allahove te barake o ta'ala vjere. I svjedoci smo i na zapadu i na istoku ima Allahove te barake o ta'ala vjere. Alhamdulillah. I dio hadisa koji je u završnici. Jedan dio ćemo preskočiti, a onaj uzet ćemo zbog vremena. Jedan dio u završnici. Gdje uzvišeni gospodar se obraća poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i daje mu do znanja sljedeće: odredio sam da tvoj ummet, da ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem neće biti uništen glađu i neću dozvoliti da o vama ili da nad vama ovladaju vaši neprijatelji, pa makar se sakupljali sa svih strana. Vidite, Allah daje garant poslaniku sallallahu alejhi ve sellem za dvije stvari. Gdje god da su muslimani žive, da ih neće ovladat glad i da neće ovladat njima njihovi neprijatelji, sve dotle dok budu čvrsti sljedenici Allaha i poslanika. Ali gledaj šta Allah podučava poslanika i kaže: osim ili sve dok jedni druge ne budu u tvom ummetu uništavali i činili zlo. Vidite, subhanallah, Allah otkriva jedan dio koji će donijeti nama propast. Kada budemo se borili jedni protiv drugih, kada se muslimani budu borili jedni protiv drugih i kada bude u našim srcima zavladalo zlo,
prema našoj braći muslimanima, tada dolazi propast i poniženje. E tada nadvladavaju neprijatelji sa svih strana. Sa svih strana. Mi ne možemo jedni druge. Mi ne možemo jedni druge. Mi mrzimo jedni druge. Ne cijenimo se kao braća. Ne pomažemo se kao braća. Ne volimo se kao braća. Sve suprotno. U jednom safu imamo ljude koji ne govore. U jednom safu imamo mržnju. U jednom gradu borimo se. Pogledamo samo politiku. To vode muslimani. Kolika je samo borba i prljavština u toj borbi jedni protiv drugi. I to ljudi samo gledaju. Pogledamo arapski svijet, koja je borba oko vlasti i prevlasti. To svijet gleda, kaže, vidite ovih bolesnika. Kakvi su ovo bolesnici? Mi imamo kur'anski ajet gdje uzvišeni Azza wa Jalla kaže: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Držite se čvrsto Allahovog kužeta i nemojte se razjedinjavati. Nemojte se razjedinjavati. Mi smo razjedinjeni gdje god da smo. Gdje god da smo, mi smo razjedinjeni. Nema nas da smo dohvaćeni za to uže koje se zove Allahovo te barake wa ta'ala. A vidite, mi imamo svugdje u islamskim državama imamo granice. Imamo granice. Granica između Libana i Palestine, granica između Sirije i Iraka, granica između Jordana i Saudije, granica između Emirata i Katara, između Saudije i Jemena. Sve granica do granice. Allah kaže, držite se čvrsto Allahovog užeta i nemojte se razdvajati. Mi vadimo oči jedni drugima. A? E vidite, princip. Isti taj princip kuranski uzeli su na zapadu. Ovdje nigdje granica nema. EU. Nigdje granice nema. Možda da odete u Holandiju, ne treba vam pasoš. Možete da odete u Finsku, u Švedsku, možete da odete u Holandiju, u Luksemburg, ne treba vam pasoš. Objedinili svoje snage. Vladaju svijetom. Vladaju svijetom. Uzeli kuranski princip. Da budu međusobno zajedno. Da otklone sve barijere koje im smetaju. A čim postaviš granicu između, ne znam, granicu između Rožaja i Tutina, ili Tutina i Novog Pazara, nema beričeta. Odmah si mu omeđio. Šta to znači? Pa ne možeš u njegov posjed. A to znači da mu nisi brat. Da ne može da se koristi tvojim blagodatima koje ima. Uđe nam krava, te nam malo pohara u livadu, mi izvadimo pištolite, ubijemo čovjeka. La ilaha illallah. I ti da brane kuc, ti da odbrane ugled i čast muslimansku, pa ne može, braćo moje, vallahi, sve dotle dok ne budemo očistili naša srca od zla, od mržnje, dok u našim srcima jedni prema drugima ne ovlada ljubav, ne ovlada istinsko bratstvo, da se poštujemo, da se cijenimo, da štitimo jedni druge, da ne ogovaramo jedni drugi. Mi sednemo za sto i ogovaramo našeg brata, udaramo mu na čast. To bratstvo, tu uspje, ljudi su ranije trebali da šalju špijune u nekim muslimanskim zemljama da vide šta rade ti muslimani, kako su podijeli jedni prema drugima. Pa se ti špijuni polomili. Ti sa zapada špijuni po arapskom svijetu se polomili. Ili u tim nekim našim mjestima koji su radili u vrijeme onaj Tita, šta rade muslimani, da li posteje, ne posteje i tako dalje, da li klanja ili stavio onaj čašap na prozoru, da li obavlja teraviju ili ne obavlja teraviju. Ali uvijek imali ti neki naši špijunčića, Abdullaha ili Erhama ili nekog drugog, bi kazali onaj tim ljudima da on robuje Allah. Imali ti špijunčića, ali je bila muka da dođe do neke informacije. A danas jok. Danas otvorimo jedan portal, i samo vidimo, bace nam po jednu temu. Onaj, bilo vjersku ili političku, i samo gledaju kako pucaju komentari od Abdullaha, od Harisa, od, ne znam, Bilala, od Abdulkadira, ne znam, od ovoga, od onoga. I onda vide kako je stanje muslimana. Sve ljaga, ponižavanje, tako dalje, tako dalje, tako dalje. A to govori o našoj nesvijesti, to govori o našoj udaljenosti od Allaha, od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. To govori koliko nemamo vjere u našim srcima, u našim životima i koliko smo udaljeni od Allahove te barake o ta'ala vjere. Zato njega uzvišamo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.